Dobro večer, vi pratite vesti Radio televizije Stara Pazova za 27. decembar 2021. godine. Vlada Republike Srbije izdvojila je više od 400 miliona dinara u rekonstrukciju puta Stara Pazova-Golubinci-Putinci. Prilikom obilaska radova predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović otvaranje novog nadvožnjaka najavio je za februar sledeće godine. Sanacija puta od Stare Pazove do Golubinaca u dužini od 12 km koja je počela u oktobru je završena. Ovaj putni pravac je od regionalnog značaja jer povezuje Golubince sa Starom Pazovom sa jedne strane i sa Putincima sa druge strane. Po prvi put putni pravac je kompletno rekonstruisan, pri čemu je izvršena izgradnja nove konstrukcije puta. Rekonstrukcija putne infrastrukture u opštini Stara Pazova biće nastavljena i u 2022. godini. Projektom rekonstrukcije puta Krnješevci, Vojka, Nova Pazova, Stari Banovci, koji je i najduži putni pravac u opštini. U pitanju je 30 km puta i 950 miliona dinara opštinske investicije. Pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj Ognjen Bijelić uručio je danas predstavnicima gradova i opština u Vojvodini ugovore u vrednosti od 38 miliona dinara za sufinansiranje projekata razvoja saobraćaja i putne infrastrukture u 2021. godini. Na konkursu resornog sekretarijata podržano je 27 projekata koji će biti realizovani u 18 jedinica lokalne samouprave. Bespovratna sredstva za postavljanje saobraćajne signalizacije i tehničke opreme za usporavanje saobraćaja u zonama škola dobili su Kanjiža, Sremska Mitrovica, Čoka, Pančevo, Zrenjanin, Kovačica, Vršac, Stara Pazova, Pećinci i Bački Petrovac. Projekti postavljanja brzih displeja u zonama škola podržani su u Odžacima, Staroj Pazovi, Somboru, Sremskoj Mitrovici, Žitištu i Čoki. Međunarodni dan pripremljenosti za epidemije obeležava se 27. decembra. Tim povodom Predrag Kon rekao je za RTS da je globalni odgovor apsolutno neophodan. Prisustvo koronavirusa bilo gde na planeti obezbeđuje njegov opstanak, njegove mutacije i vraćanje. Zato Svetska zdravstvena organizacija insistira na masovnoj imunizaciji čitavog sveta ravnomerno. Kon kaže da ne očekuje dramatične promene na sednici kriznog štaba koja će biti održana sutra. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, za poslednjih 5 dana na teritoriji opštine Stara Pazova evidentirano je ukupno 18 novozaraženih koronavirusom, što je u proseku oko 2 do 3 slučaja dnevno, a broj aktivnih slučajeva trenutno iznosi 79. Povodom predstojećih novogodišnjih praznika u prisustvu direktorke Rade Žugić i stručnih radnika Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova podeljeni su novogodišnji paketići deci na starateljstvu Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova i u hraniteljskim porodicama. Na taj način ovoj deci su ulepšali praznično raspoloženje i doneli osmehe na njihova lica. Istog dana podeljeni su i džeparci u iznosu od 5.000 dinara, dok će za decu u institucijama paketići i džeparci biti lično uručeni. Kao i svake godine, novogodišnje paketiće i džeparce obezbedila je opština Stara Pazova. Članovi motokluba Fazani, obučeni kao Deda Mraz, obradovali su juče mališane iz Nove Pazove, kojima su podelili paketiće, poklone i vaučere. Paketići su uručeni deci iz socijalno ugroženih porodica i mališanima sa smetnjama u razvoju, koji pohađaju najveću osnovnu školu u Staropazovačkoj opštini, Rastko Nemanjić, Sveti Sava. Nakon praznične vožnje bajkera ulicama Nove Pazove, oko 60 dece družilo se sa nekoliko Deda Mrazeva u svečanoj sali osnovne škole. Novopazovački motoklub zvanično postoji od ove godine i broji 15 stalnih članova, a predsednik Ljubomir Slavoj naglašava da ovu novogodišnju aktivnost organizuju prvi put i da će se potruditi da to postane tradicija koja će trajati. U
nastavku slede vesti iz kulture. U nedelju je u Domu kulture u Starim Banovcima održana promocija romana Graničar. U pitanju je prvenac pisca Ognjena Krnjaje, koji je poreklom baš sa ovih prostora i predstavlja istorijsko-avanturistički roman koji se dešava u proleće 1803. godine na području Banovaca i Zemuna u osvet Prvog srpskog ustanka. Roman je baziran na brojnim istorijskim podacima iz tog vremena uz dodatak fikcije autora u cilju poboljšanja dramatike i špijunsko-trilerskog miljea samog dela. Na promociji, pored autora, učestvovao je i profesor Milorad Babić, hroničar Banovaca, čiji su radovi pomogli autoru da rekonstruiše život sremskih graničara krajem 18. i početkom 19. veka. Roman se može nabaviti u svim većim knjižarama u zemlji, a od sutra je na raspolaganju i čitaocima u svim ograncima Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Članovi Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove predstavili su se na tradicionalnom godišnjem koncertu u subotu 25. decembra sa 14 koreografija. U programu su učestvovale tri dečije grupe, izvođački i ansambl veterana uz pratnju Narodnog orkestra. U prethodna dva meseca intenzivno se radilo na pripremi ovog koncerta jer su svi igrači bili željni nastupa zajedno sa publikom. Bioskopska sala u Novoj Pazovi bila je prepuna posetilaca i ljubitelja igre i pesme, a iz redova Mladosti poručuju da su veoma srećni što su uspeli da organizuju koncert koji je imao i humanitarni karakter jer je deo sredstava usmeren za lečenje sedmogodišnje Staropazovčanke Teodore Radojković. Tradicionalno za Božić članovi Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj i Janko Čmavik iz Stare Pazove organizuju božićni koncert koji predstavlja sumiranje celogodišnjih aktivnosti, a tako je bilo i sinoć. Pozorišna sala je bila ispunjena jer publika kao i sami amateri su se uželeli pesme i igre. Program je počeo božićnim pesmama u izvođenju Hora Tilija koji ove godine obeležava dve decenije od osnivanja. Nastupili su i solo pevači, svoju premijernu koreografiju izvela je najmlađa dečija grupa za koju je rukovodstvo društva Čmelik obezbedilo novogodišnje paketiće, predstavila se i starija dečija grupa, zatim prvi ansambl Klasije, ženska pevačka grupa, Pazovački orkestar Kacuri kao i Narodni orkestar društva Čmelik koji je dobio svoj podmladak. U Staroj Pazovi i okolini sutra oblačno sa kišom, jutarnja temperatura oko 2, a najviša dnevna do 6 stepeni Celzijusa. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan vam ostatak večeri.